Pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Rumi uhapsili su MP27, IG33 i MD33 zbog postojanja osnova sumnje da su izvršili krivično delo teška krađa na naročito opasan i drzak način. Sumnja se da su na parkingu u Rumi 67-godišnjem muškarcu ponudili da mu za novac promene probušenu gumu na Opelu, a potom su se automobilom odvezli u nepoznatom pravcu. Za sat vremena policija je osumnjičene zaustavila u Inđiji i uhapsila. Osumnjičenima je određeno zadržavanje do 48 časova, nakon čega će uz krivičnu prijavu biti privedeni osnovnom javnom tužilaštvu u Rumi. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Šidu podneće krivičnu prijavu nadležnom tužilaštvu protiv petorice muškaraca sa područja Sremske Mitrovice i Šapca zbog postojanja osnova sumnje da su izvršili krivično delo neovlašćeno izvođenje arheoloških radova. Njih je policija zatekla u ataru Šida prilikom oranja i pretraživanja zemljišta metal detektorima. Kod njih su pronađena 132 metalna novčića za koja se sumnja da su iz antičkog perioda i koji će biti poslati na veštačenje i procenu. Također od osumnjičenih su oduzeti i metal detektori. U Srbiji u posljednja 24 sata opao je broj novozaraženih. Danas ih je 416. Testirano je 6715 osoba, ukupno od početka pandemije 1.263.246. Krizni štab za suzbijanje širenja koronavirusa zasedao je danas dan nakon što je u Srbiji dostignut rekordan broj novozaraženih, čak 512. Iako se očekivalo, nove strože mere nisu donete, a akcenat je stavljen na rigoroznu primjenu postojećih. Ove mere su trenutno na snazi u Srbiji. Obavezno nošenje maski i na zatvorenom i na otvorenom preporučeno. U buduće, nenošenje maski u zatvorenim prostorima kažnjavaće se sa 5.000 dinara, ali na licu mesta, bez sudskog procesa, kao što je trenutno slučaj. U zatvorenom i na otvorenom treba držati fizičku distancu od najmanje 1,5 do 2 metra. Lokalnim samoupravama zabranjeno je da daju specijalne dozvole za organizaciju različitih okupljanja. U zatvorenom je zabranjeno okupljanje više od 30 ljudi. Žurke, svadbe i druge privatne proslave apostrofirane su kao najopasnija mesta za prenošenje zaraze. Ugostiteljski i trgovinski objekti ne smeju da rade posle 23 sata. Posle 23 sata mogu raditi apoteke i pojedine pumpe. Stranci koji dolaze iz Hrvatske, Bugarske, Rumunije i Severne Makedonije moraju imati obavezan PCR test prilikom ulaska u Srbiju i to ne stariji od 48 sati. Svi građani Srbije koji se po putovanju vraćaju u zemlju nalaze se pod zdravstvenim nadzorom. U Novom Sadu je trenutno 114 obolelih od korone, što je 42 osobe pozitivne više u odnosu na pre nedelju dana, podaci su Instituta za javno zdravlje Vojvodine. Kako navode u ovoj zdravstvenoj ustanovi, u Vojvodini je ukupno 265 aktivnih slučajeva COVID-19. Među obolelima dominira radno aktivno stanovništvo. Predsjednica vlade Ana Brnabić obavila je danas primopredaju dužnosti sa dosadašnjim ministrom spoljnih poslova Ivicom Dačićem. Premijerka, koja je i mandatar za sastav nove vlade, obavljaće dužnost šefa diplomatije do izbora novog ministra spoljnih poslova. Skupština Srbije nastavila je konstitutivnu sednicu na kojoj će birati skupštinsko rukovodstvo. Poslanik Đorđe Milićević je u ime predlagača obrazložio predlog da predsjednik parlamenta bude Ivica Dačić, a potom je otvoren pretres. Na dnevnom redu sednice, pored izbora predsjednika parlamenta, je bilo i imenovanje potpredsjednika, generalnog sekretara i radnih tela. Formirano je 8 poslaničkih grupa. Sutra će biti održana treća sednica Skupštine opštine Stara Pazova. Na predloženom dnevnom redu nalazi se 38 tačaka. Lokalni odbornici i odbornice razmatraće izveštaje o radu i finansijski izveštaje svih mesnih zajednica, Narodne biblioteke Dositej Obradović, turističke organizacije Crvenog krsta, Centra za socijalni rad, Centra za kulturu, opštinskog pravobranilaštva.
Razmotreni će biti programi poslovanja vodovoda i kanalizacije, čistoće, urbanizma, opštinske stambene agencije, toplane. Jedna od tačaka dnevnog reda je i pretres predloga odluke o rebalansu budžeta opštine Stara Pazova za 2020. godinu. Crveni krst Stara Pazova uputio je apel svim građanima naše opštine od 18 do 65 godina koji su zdravstveno sposobni da dobrovoljno daruju krv. Zalihe krvi su značajno smanjene i potrebno je da se što više građana javi kako bi se zalihe stabilizovale. Prva naredna akcija dobrovoljnog davalaštva krvi biće u subotu 24. oktobra u Staroj Pazovi u osnovnoj školi Heroj Janko Čmelik od 9 do 13 časova. Zbog najavljenih elektromontažnih radova u petak 23. oktobra u vremenu od 9 do 13 časova bez električne energije ostaće potrošači u Novoj Pazovi i to u sledećim ulicama. U ulici Kralja Petra I od broja 23, odnosno 32 do kraja. U ulici Blagoja Parovića, Vojvode Mišića, Save Kovačevića, u ulici Despota Stefana Lazarevića od broja 70, odnosno 75 pa do kraja, u ulici Svetozara Markovića od broja 38, odnosno 67 pa do kraja, zatim potrošači u Omladinskoj od ulice Kralja Petra I do ulice Svetozara Markovića, u ulici Karođorđevoj od broja 1 i 2 do broja 43, odnosno 52, u ulici Mladena Stojanovića od Hilandarske do kraja i u Hilandarskoj ulici od broja 1 i 2 do brojeva 11 i 12. Odbojkašice Jedinstva sinoć su uspele da se plasiraju u četvrtfinale Kupa Srbije nakon što su na svom terenu savladale sa 3-1 u setovima ekipu Srema i Sremske Mitrovice. Iako su otvorile sjajnu utakmicu u prvom setu, imale prednost sa od 17:10, ekipa Srema i Sremske Mitrovice uspela je da napravi veliki preokret i da osvoji prvi set sa 19:25. U drugom setu Srem je također nastavio sa odličnom igrom iz prvog, dobar deo drugog seta imao prednost, međutim na kraju su odbojkašice Jedinstva uspele da na razliku od 26-24 osvoje drugi set i izjednače 1-1 u setovima, a naredna dva seta uz dosta borbe rešile su u svoju korist odbojkašice Jedinstva, tako da su sa 3-1 u setovima uspele da se plasiraju u četvrtfinale Kupa Srbije. U četvrtfinalu 55. kupa devojke Jedinstva igraće protiv odbojkašica Partizan Sokera. Već u subotu očekuje ih utakmica sedmog kola Superlige Srbije na svom terenu, ugostiće ekipu UBA, jednog od glavnih kandidata za osvajanje titule. Sutra će tokom dana biti pretežno sunčano i toplo za ovo doba godine sa najvišom dnevnom temperaturom od 20 do 25 stepeni. Jutro će biti hladno, ponegde sa maglom koja se ponegde može zadržati i tokom prepodneva u većini mesta i sa slabim prizemnim mrazem. Pratili ste vesti za 22. oktobarski dan. Hvala vam na pažnji.